الإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني أدنو إليه ساجدا بجبيني. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله سبحانه وتعالى في كتاب الكريم: ما لا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. ثم أما بعد، قال الله يرشانه بسبب رسي سيطوة صلاة السلام لك ناشي قصنيك محمد صلى الله عليه وسلم. أزاتنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Blago li se onome Allahovom stvorenju koji Allah za Allaha Đelešanu zna, blago li se njemu kada njegovo srce upozori ga da treba Allahu Đelešanu pasti na seždu, od Allaha spakala zatraži pomoć. I sve to radi samo da bi stekao Allahu milost, Allahu blizinu, Allahu oprost, i da bi ga gospodar svih svjetova na kraju puta uveo kod sebe u džennet, u džennetske bašte koji vječno će trajati i koji gospodar svih svjetova stvorio svojim rukama. Hvala Allahu Đelešanu na tome. Hvala Allahu Đelešanu koji nas je ovdje večeras okupio. I braćo moje, svim sestri islamu, doista koliko nam gospodar svih svjetova daje nijemeta, blagodati, doista za jedan dan, za jedan dan ili jedan trenutak, doista onaj koji je na uputi ne bi mogao pobrojati kada je počeo brojati. Hvala Allahu Đelešanu na tome. Hvala Allahu Đelešanu koji nas je putio u vremenu, vaktu, gdje ljudi idu saputicom, idu putem koji vodi ka Allahovoj Đelešanu u kazni, džehennemu, koji vječno će trajati. Doista, brate i sestro, onaj ko bude krenuo obavljati namaz i bio ustrajan tom putu, i ko svoj namaz ili njegovoga namaz bude odgajao, čistio ga, njegov namaz bude razgovor sa gospodarom Allahom Đelešanuhu, blago li se njemu, blago li se tim Allahovim robovima. A malo je takvi, malo je takvi. Treba se čovjek mnogo truditi, mnogo truda dati da bi osjetio strahopoštovanje, da bi osjetio skrušenost, poniznost pred gospodarom Allahom Đelešanuhu. Allahova milost je ogromna. Vidjet ćemo, kao što bježi Al-Hakim Ar-Razi od Džabere Abdullaha, da je Allahov poslanik alejhiselam jedne prilike ispričao ashabima interesantan slučaj. Pa kaže Allahov poslanik alejhiselam: došao mi je Džibril alejhiselam rekavši mi: Allah Đelešanu ima jednog svoga roba koji ga je obožavao i klanjao mu 500 godina na jednom vrhu nekog brda koje je usamljeno i zranjalo iz sredine morske pučine. Iako se nigdje nije vidjelo kopno, čovjek je lijepo živio jer mu je Allah SWT podario da u podnežnu tog brda izvire izvor pitke vode i stablo nara. Pa čovjek svaku večer silazio s tog brdešta, no malo dole niže, i svaki puta bi našao nar zreo, napio bi se vode, uzeo bi abdest i zatim bi opet otišao i tako je klanjao i živio 500 godina, Allaha obožavao. Braćo moja. Zatim, tražio je jednog dana da ga Allah Đelešanu usmrti, da mu eđel dođe u momentu kada bude na seždi.
i da ne dozvoli ni zemlji ni ničemu drugom da mu uništi njegovo tijelo, nego da i proživnje bude u tom stanju, u položaju u kakvom je umro, a to je stanju smrti. Allah dželešanu mu ispuni molbu i usmrti ga dok je bio na smrti. Pa melek Džibril alejselam priča dalje. Mi meleki uvijek mu dolazimo i odatle odlazimo, a taj čovjek je bio stalno u tom položaju. Međutim, saznao sam da će taj čovjek na sudnjem danu biti proživljen, pa će doći pred Allaha dželešanu. A onda će mu uzvišeni Allah dželešanu reći: uvedite moga roba onom mojom milošću u džennet. A čovjek će tada kanati: za nije radi mojih dijela. Allahu akbar. Znajte čovjek, sve mu Allah dželešanu podari. Za nije radi mojih dijela. Ona će mu Allah dželešanu reći melekima: obračunajte mome robu vrijednost blagodati koju sam mu davao i vrijednost njegovih dijela. Kada meliki to uradiše, vidiše da je samo blagodat njegovog vida i očiju prevagnula je sav čovjekov trud koji je ibadet koji činio 500 godina. Prevagnula Allahova milost, to je ono što je davao na ovom svijetu. Zatim Allah dželešanu reče: baste moga roba u džehennem. Tada će čovjek zavikati: o moj gospodaru, tako mi tvoje milosti, smiluj mi se i uvedi mu džennet. Allah dželešanu će potom reći da se taj vrati čovjek nazad, pa kad bude doveden pred Allaha dželešanu, gospodara svoga, i tada će nastati dalje razgovor. Allah dželešanu će mu tada kazati: robe moj, tko te je stvorio, a ništa i niko nisi bio? Reče čovjek: ti gospodar. Allah će ga ponovo pitati: jer to bilo zbog tvojih dijela ili moje milosti? Čovjek će kazati: to je gospodar bila tvoja milost, nisu moja djela. Pa mu Allah dželešanu kaže: tko te je ojačao i omogućio da budeš u ibadetu 500 godina? Čovjek će kazati: ti gospodaru. Pa će mu Allah dželešanu kazati: tko te je spustio na vrh ovoga brda, na sred mora, pa ti dao da izvire slatka voda i slane vode, pa bi svaku noć uzeo po jedan svjež nar koji ti svakodnevno rađao, a trebao bi samo jednom godišnje rađati. Molio si me da ti uzmem dušu dok si bio na sežde, pa sam to učinio. Tko ti je to sve dao i uradio? Reče čovjek: ti gospodaru moj. Pa će mu Allah dželešanu na kraju kazati: i sve je to iz moje milosti, i da je moje milosti uvešću te u džennet. Allahu akbar. Allahu akbar. Znači, kada, braćo moja, stupimo i ibadet, kada stupimo u namaz, kada stupimo u razgovor sa Allahom dželešanu, stupimo iskreno, tražići u njega oprost, njegovu milost. A ne kao jasno sve na svoja djela. Djela što treba što više raditi, činiti. A mi ne možemo nikoliko i tu da namirimo gospodaru svih svjetova. Da budemo blizu onome što je nama gospodar svih svjetova dao na ovom svijetu. Mnoštvo je posebnosti i odlika koje je Allah dželešanu podario nama, muslimanima, muslimankama, onima koji smo u namazu Allahu dželešanu. Doista, najveći uzrok nakon vjerovanja u Allaha dželešanu i uspjeh na dunjalku, na ahiretu, jesu, braćo moja, jeste namaz. I to smo spomenuli u prošlom predavanju, te uzvišen Allah dželešanu kaže: uspjeli su mu'mini oni koji su svojim namazima skrušeni. Također, ono što smo spomenuli u prošlom predavanju, prvo za što će čovjek biti
osuđen. I ono zbog čega će ući u džehennem jeste, braćo, ostavljanje namaza. Pa smo spomenuli kur'anski ajet da će doći razgovor stanovnika dženneta džehennija. Pa će dženete pitati džehennemije, šta nas je uvelo sakar? Pa će oni kadati, mi nismo bili od onih koji smo se klanjali. Znači nismo namaz obavljali. Također, onaj ko bude redovno obavljao namaz, oblagodati namaza i koga bude klanjao i borio se, trudio da klanja u vaktu, on će mu biti svjetlo dokaz i spas na sudnjem danu. Tako je Allahu poslanik alejhi selam u hadisu koji bilježi imam Ahmed ibn Hibban kazao sljedeće: koga čuva, ko čuva namaz, bit će mu svjetlo dokaz i spas na sudnjem danu. A onaj koga ne bude čuvao, ko se bude olako o namazu brinuo ili uopće se nije brinuo, ono mu neće biti niti svjetlo, niti dokaz, niti spasa sudnjem danu, kaže Allah poslanik alejhi selam. Doista, najbolje djelo, braćo moje, cijenjene sestre islama, najbolje djelo koje ja i ti možemo učiniti na ovome svijetu kao muslimani poslije kelime šehadeta jeste namaz. Zato Allah poslanik alejhi selam veli: i znajte da je vaše najbolje djelo namaz. Ili živi imam Ahmed i šejh Albani kaže da je hadis vjerodostojan. Znači najbolje djelo, braćo moja, i zato se pobrinimo za svoj namaz. Nema boljeg djela. Ako, braćo moja, nismo se posvijetli najboljem djelu, a posvjeđujemo se drugim stvarima, onda nismo shvatili vjeru islam. Nismo shvatili Kur'an, niti sunet Allahu poslanika Muhammeda al-Islam. Namaz je, braćo moja, naređen svim poslanicima i vjerovjesnicima, naređen je i melekima, i ljudima, i džinima. Namaz je naređen mnogima, a malo ih oni koji to čine i rade. Jer je tako? Malo je oni koji to čine i rade. Pogotovo oni koji čine i rade iskreno pregledi gospodara Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato je hadis koji je vjerodostojan, kao što kaže šejh Albani, kaže Allahu poslanik alejhi selam: ja čujem zvuk neba ili na nebu, a nema prikora zbog toga. Nema na njemu mjesta koliko pedalj, a na njemu nije melek na seždi ili kijam. Allahu akbar. Znači nema ni koliko je pedalj, braćo moje, cijenjene sestre u islamu, na nebesima, a da nisu meleki ili na kijamu stoje, klanjaju se Allahu ili na seždi. I tako, braćo moja, od kada je Allah Jelšanu stvorio nebesa, i sve dok sudnjeg dana. Šta je s nama, braćo moje? I mi koji klanjamo, koliko namaz obavimo pravilno, koliko namaz obavimo uživajući, ili samo ga nako obavimo? Da li užijemo u razmišljanju namaz? Da li taj namaz poslije spadala učinja s još boljim muslimanima i muslimankama? Ili samo onako, neka sam čuo da je Allah naredio namaz, pa od toga i ja obaviti. Gledajte, subhanallah. U sahihu imama Buharije stoji sljedeći govor, da je kazao Allahu poslanik alejhi selam: kada je Allahu poslanik sam išao na Isra Mirađ i kad mu je Allah išao naredio namaz, kaže poslanik alejhi selam: nakon toga mi je propisano 50 dnevni namaza. Vratio se i prošao pored Musa alejhi selam, pa mi je Musa alejhi selam rekao: šta ti je gospodar naredio? Pa on rekao: 50 namaza dnevno. Pa je Musa alejhi selam ukazao: tvoj narod neće moći to izdržati. Neće moći izdržati 50 dnevnih namaza. Allaha mi, kaže Musa alejhi selam, poslanik alejhi selam, Allaha mi, ja otprije imam iskustva sa ljudima. Imam ja iskustva sa ljudima. Iskušan sam to sa Beni Israilom. Vrati se svom gospodaru
i traži olakšicu. Vratio sam se kada je poslanik ali se nam, pa mi je Allah šanu umanju 10 namaza. Pa kad se vratio Musa, ali se nam Musa kaže, vrat se opet isto kazao Muhammed ali se. Pa mu opet smanjali 10, na kraju došli samo do 10 namaza. I ovdje je Musa sam rekao, otiđi svom gospodaru i traži ti olakša. Pa je otišao i na kraju je dobio jeli, da klanja 5 dnevni namaza. Ali kada se opet vratio Musa, jer sam vam kada je Musa, tvoj mumet neće zrzati na 5 dnevni namaza. Ja otprije imam iskustva s ljudima, iskušao sam se sa odbeni Israila. Vrati svom gospodaru i traži ti olakša tvom umetu. Tad je rekao poslanik ali se nam, rekao sam, stid me više ne tražim, zadovoljno sam sa ovim što i prihvatam. Tada je došao, kad sam krenuo dalje, vlasnik je povikao i ja sam zaključio svoju naredbu i olakšao svojim robovima. Ja sam zaključio naredbu i olakšao sam svojim robovima. Allah je Lišanu spominje, braćo moja, u knjizi Prelijep slučaj. A to je slučaj Zekarija alejhiselama. Zekarija alejhiselam, braćo moja, kao što mnogi danas imaju problem, ne mogu imati porod i djecu. Pa kaže se u kuranska ajeta, tu Zekarija zamoli gospodara svoga, gospodaru moj reče, podari mi od sebe čestita potomka, jer se ti uistinu molbi odazivaš. I dok je on stojeći u mihrabu molio, meliki ga pozvaše i rekoše, Allah te raduje Jahjom, koji će vjerovati u riječ od Allaha, prvakom, čednim čovjekom, vjerovjesnikom, potomkom dobrih. Allahu akbar. Karim i ketir ove ajete. Pošto je Zekarija ali sve nam vidio da Allah obskrbljuje Merijem zimskim voćem u ljeto i ljetnim voćem zimi. Allahu akbar. On je poželio da ima sina, iako je bio već orunuo starac bijele glave, a žena mu je bila stara i nedotkinja. Allahu akbar. On se tiho Allahu obratio, gospodaru moj reče, podarim od sebe česta potomka, jer se ti uistinu molim odazivaš. I Allah mu je se odazvao. Gdje je bio Zekarija alejhiselam? Kada je uzvišeni i dok je stajao u mihrabu, moleti se, meliki ga pozvaše. To je Kadim i Kefir. Oni su mu govorili i slušali ga dok je on klanjao u mihrabu, to je mjestu gdje je obavljao molitvu. Allahu Djelešanu. Braćo moje, Allah Djelešanuhu se obraća preko meleka Zekarija alejhiselam, da mu je Allah kao starcu, ornom starcu, sjede kose. Daje mu i obraduje ga velikom radošću, da će dobiti sina i da će mu biti ime Jahja alejhiselam. Allah. Šta mi dobimo, braće i sjedine, sestri, slavu? I sam nakon sklipama namaz. Pogledajte. To su, braćo moja, sve naši grijez. To su naši grijez. To su naši grijez. Tako mi je Allah rešao. U suri Nuh alejhiselam, gospodar svih svjetova nam govori, kazuje, i govorio je, Nuh alejhiselam, tražite gospodara svoga oprosta, jer on doista mnogo prašta. Tražite. E ako budete to činili, Allah je odgovara i dalje nastavlja, on će vam kišu obilatu slati, pustinja. Treba vode, treba tečnost. A ako se budete mnogo kajali, on će vam obilatu kišu slati, i pomoće vas imanjima i sinovima i da će vam bašće i rijeke će vam dati. Kaže gospodar svi svjetova u Kur'an. Samo, braćo moja, istighfar da se Allah
iskreno pokajemo. Nije to samo sad, ma non stop. Kad god imaš priliku, estagfirullah, naš Allahov poslanik ga ne zna, kao što vjerodostojno prenosi. Allaha dželešanu u toku dana molio je gospodara svih svjetova, 70, 100 puta, dnevno, da mu Allah dželešanu oprosti. Pa šta je onda s nama? Šta je sa nama griješnicima? Koji živimo sa griješnim narodom. I ti grijesi uteču na nas, na naš život, na našu porodcu, na naš džemat i zajednicu i ostale stvari, i naš umet. Pa gledajte šta je s umetom poslanika ali sram. Zato nisu grijesi samog umeta, Allahov poslanika ali sram. Jes. I moji, tvoji grijesi, braćo moje. Jer mi smo jedno tijelo. Mi smo poput jednog tijela opisani. Ali nismo baš tako. Opisani smo također da ulazak u džennet po hadisu poslanika i islama bit će svi muslimani i muslimake poput jednog srca. Da li smo takvi? Moramo još naraditi na sebe, našim životima. Znamo dobro, draga moja braća, također od nijemeta, blagodati namaza i koliko je bitan namaz, posljednja oporuka pred samu smrt Allahu poslanika ali sa nama, jesu riječi namaz i starajte se onima koji su u vašim posjedima. Čuvajte namaz i do sudnjeg dana Allahu poslanik ali sa nama ostaju ove riječi ucrtane. I nije li džabe Allahu poslanik ali sa nama kazao, zato su one bitne i važne. Namaz i budite pravedni. Jedan naspram drugi. Izvršavajte obaveze i Allaha se bojte. Znajmo dobro i znamo mi vrlo dobro da musliman u svim situacijama je dužan da obavi namaz, osim žena u menstruaciji, poslije porođaja ciklusu, bio na putu, bio na smrtnoj postelji, bio bolestan i bilo u kakvom stanju, mi smo dužni za razliku od drugih obaveza, kao što je post, kao što je hadž, kao što je zekat, nekada to izlazi iz okvira, tako? Post, ako čovjek bolestan i ne može da posti, neće ni posti. Dok izuzimanje od namaza, niko nije izuzet, osim ovo što smo malo prije kazali. Nemaš imovine, za nisa, vrijednost, ne daješ zeka. Nemaš mogućnosti ići na hađu. Neće te Allah pitati na sudnjem danu za hađu. A će pitati za namaz. A će te pitati za namaz i mene i tebe. Također, nijedan faz, niti obaveza, Allahov poslanik ali sve nam nije kazao da to djelo, ako ne činiš, da te izvodi iz nama, kao što je pitanje namaza. Zato ću vidjeti u hadisu koji bilježi ima muslim, kazao Allahov poslanik ali sve nam, zaista između čovjeka i kufra i širka ostavlja namaza. A u surinima se bilježi da je poslanik sam rekao, razlika između nas i njih je namaz. Koga ostavi, on je uznevjerovao. Također, braćo moja, od predznaka sudnjeg dana, kao što Allahov poslanik ali sa nam navodi u hadisu, i posljednje što će njegov umet, zajednica ili pojedinci umeta Allahov poslanik ali sa nama, ostaviti jeste namaz. Pa kada je Allahov poslanik sam u hadisu, u dijelu hadisa, a posljednje što ostaje od njihove vjere je namaz. Znači, posljednje što će ostati onaj koji vjeruje u islam, jeste namaz. A vidimo danas da su, nažalost, mnogi muslimani
ostavili namaz. Zato pozivam oni koji se dvoume, koji šaraju, vrati se Allah, donesti istighfar, okreni svoje srce ka Allahu Jelešanu i obavlja namaz u njenom vaktu, njegovom vremenu. Doista, brati i sestro, Allahov rob i na namazu Allahu gospodaru svi će toma najbliži. Nijedno djelo koje čovjek može činiti i čini ne možeš biti bliži Allahu Jelešanu kao što je namaz. Zato ima muslim prenosi da je kazao Allahu poslanik ga je sada bilježi. Rob je najbliži Allahu kada je na sreći. Rob je Allahu najbliži kad se spusti sedam dijelova tijela. Najbliži Allahu Jelešanu. Poslušamo također ove hadis koji bilježi ima muslim od Ebu Hurere, spanale, interesantan je. Pa kaže Allahu poslanik ali sada. Kada čovjek prouči neki ajet u kojem je sežda i on učini, šeitan se povuče u stranu i počne plakati i govoriti teško meni. Naređeno mu je bilo da učini seždu, pa je učinio i dženet je njegov. Allah. Tako, braćo, ovo je istina. Tako šeitan kad učinimo Kur'an i dođemo sežiti lavet, do seždi se čini, sežda, tada šeitan se udali i ruči i plakat. Plaći. A Bogu što kare, ispoludio, vidi mlad, idi se provedi, vole, kakav nama. Šeitan boli od bošti neko. La ilaha illallah. Šeitan plaće. Kare je Allahom poslani ga islam, sigurno. Ne živi ima muslim. A gledajte nas. La ilaha illallah. I nastavlja dalje Allahov poslanik sam govor gdje šeitan kazao naređeno mi je bilo da je učinim, da učinim seždu, pa sam odbio i za mene je jahannam. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Naređeno je bilo iblisa, tako da učini seždu. Pa odbio i on je svjestan i ostali su svjesni da će islamici jahannam. Braća moje, cijen se svislam. Nemoj da se poigravamo sa namazom svojim. Također, svi mi kažemo, ja te volim, Allaho poslaniče. Želim s tobom, želim da te vidim, želim. Tako je, kao što bilježima muslim, došao jedan čovjek, poslanik, ali sam muslima, i kazao mu da želi da u dženetu bude on sa poslanikom Muhammedom selam. Pa mu kaže Allahu poslanik selam, ako želiš biti sa mnom u dženetu, onda pomozi sebi mnoštvom seždi. Onda sebi pomozi da što više seždi učiniš. Kazao mu Allahu poslanik selam. Subhanallah. Ako želiš da budeš sa poslanikom, sa Umerom, sa Omerom, sa Alijom i ostavim ashabima i ostavim poslanicima, vjerovjesnicima, evo lijeka od poslanika, evo načina, evo metoda, evo formule. A to je da što više seždi učinimo Allahu Jelešanu. Na sudnjem danu, braćo moja, od osobina istinske sežde, namaza, jeste da će Allah Jelešanuhu na sudnjem danu razdvojiti mu'mine od munafika. Pa uzvišeni Allah Jelešanuhu veli suri Kalem da dan kad se otkrije noga i budu pozvani sveđu da učine, pa ne mognu. U ovaj ajet možemo vidjeti da najbolji tefsir tumačili jeste hadis poslanika Islama, koje bilježi ima Buhari,
od Ebu Sejde ili Hudrije, da mu se Alešom smiluje, da je kazao Allaho poslanik Elisana, na sudnjem danu će naš gospodar razokriti sat, to je nogu, i svaki vjernik i vjernica će mu učiniti sreću. Izostaće samo onaj koji je na ovom svijetu činio sreću licemjerno, lažno i zbog reputacije, zbog ugleda, časti, ja sam ovo, ja sam ono, gdje za mene glasajte, gdje mi za ovo i tako dalje, tako dalje. Šta će sa njim biti? Zamislite, sudnji dan, sudnji dan, goli, bosi, neosunečeni, svi na jednom mjestu. Allah razdvojio ostali, samo ostali mu'mini i oni koji su bili s mu'minima na dunjaku. Pa će Allah išanu otkriti dio svoga tijela i tada istinski vjernici i vjernice, ja molim Allah da budemo imi od tih, ta će odmah pasti na sreždu Allahom išanu. Neće ništa razmišljati. Odmah će pasti Allahom na sreždu. Dok oni munafici koji nisu iskreno Allahu učinili sreždu, kada Allahu poslani ga nisana, takav će pokušati da učini sreždu. Laj, laj, laj. Pogao si na dnjalku, gledati, posjeti, ponavodnicima i tako dalje. Takav će pokušati učini sreždu, ali će mu se leđa očesnuti. To jest, kičma će biti potpuno stegnuta, tako da će on stajati, ostati stojeći. A svi oko njega, molim Allah da nas Allah sačuva da budem od tih koji ćemo stajati, a ostali pored mene i tebe pali na sreždu. Da nas Allah sačuva osobina lice mjesta. To je namaz, braćo moja. To je iskreni namaz radi gospodara svih svjetova, Allaha dželešanu. Najveći, najistaknutiji znak po kojem će Allahov poslanik Elisena prepoznati svoj umet na sudnjem danu, braćo moja, jesu znaci od abdesta. Pa kaže Imam Buharija, Muslim ili hadis, da je kazao poslanik Elisena, na sudnjem danu moj umet će biti prepoznan po bijelim oznakama od tragova abdesta. Braćo moja, naš poslanik Elisena trudio je se da non stop bude pod abdestom. Jer to je jedno od štita, oružja i ljudskih i džinskih neprijatelja. Doista, nama čuva klanjača na sunnjem danu, pa makar ušao i u vatru trenutno, u džehennem na sunnjem danu. Imam Buharija, Muslim, beže hadis da je poslanik sam rekao, Allah dželešanu zabranio je vatri da jede tragove sežde. Sve ostalo će jesti. Veliki griješnik nije se poklanjao, nije dovoljno i tako dalje, veliki grijeha imao, ali klanjao. No što je hadisa na tu temu? Ući u džehennem. Ali ti sedam dijelova, to je ovaj dio, ruke, koljena i dole taj dio je prst. Ti sedam dijelova koji čine seždu, Allah dželešanu, kao što poslanik sam kaže, zaštiti će i neće dozvoliti da ti dijelovi gore u džehennemu. Allahu ekber. Allahu ekber. Ja Rab, da si nam propisao da padnemo potpuno na sreću tebi. I da se okrenemo i na leđa. I na bok, i desno, i lijevo. Pa da nas zaštiti džehennemu. Allahu ekber. Najveće, braćo moja, i najveća stvar što štiti nas od razvrata, nemorala, zlobe, jeste, braćo, namaz. Uzvišeni Allah džalaluhu kaže u ajetu sure Al-Ankabut, zaista namaz sprečava od razvrata i nevaljaštine. Namaz je, braćo moja, zaštita. Zaštita. Bilo koji oblika. Zato kad
Allah Dželešanu sudi te obe, spominje munafike. Pa kane, ako se pokaju i uspostavi namaz i daju zekat, ostajte i na miru. Ako se pokaju, uspostavi namaz i daju zekat, ostajte na miru. Doista, namaz, braćo moja, pogotovo u vremenu razilaženja, vremenu tuge, otištenosti, polova, doista namaz, braćo moja, potpuno čovjeka čisti od tih stvari i njegovog tijela i njegovo srce. Zato, subhanallah, kao što vidiš imam Ahmed Abu Dawud, šeha Albani, hadisan dobar, kazao Allah poslanika li se nam. To jest, kad bi poslanika li se nama nešto pogodilo ili kad bi ga rastužio, odmah mi se predao namaz. Ja. A mi se predano ovi neudobila tamo alkohol, oni tamo bludu, oni tamo trla babala, priča, drobi, sam još više kalemi na sebe i ja. Braćo moja, lijek. Evo ga lijek, evo suneta poslanika islama. Iskoristimo ga. Doista je ovo za postanje suneti. Kad ostatiš te kobu, teškoću, brigu, ja, tugu, bol, uzmi abdest, stani na namaz. Iskreno. Ustupi u razgovor sa gospodarom svih svjetova, pa vidiš kako će Allah Dželešanuhu odagnati sve te stvari koje ste poljeli i tištile. Također, namaz je imanska stanica na kojoj mu'min odmara se od teškoća svakodnevnog života i njegovih briga. Bileži imam Ahmed i Ebu Davud i šeha Albani Kajde Hadis Vjerodostojno da je rekao Bilal, o Bilale, i kameti za namaz odmori nas njime. Braćo moja, ovo je trud. Ovo je vrhunac namaza. Ali moramo se još boriti. Allah zna koliko nas ima koji se istinski, kao što je bio Allah poslanik, odmaraju u svojim namazima. Da kaže, a ja sam se odmorio. Naprotiv, ima ljudi, oni se trude, alhamdulillah, i nastavite dalje, daće Allah svoju milost. Ali još osjećaju umor od svog namaza. Trudi se, iskreno, istinski, pa će ti Allah dati, kao što je dao poslanika ni sa nama, da se odmara u svojim namazima. Radost Allahov poslanika ni sa nama, ne samo odmor, braćo moja, radost njegovog srca nije bila nekim u druženju s ashabima, bez obzira što je volio to, ili da tamo hoda, šeta, Medinu, Mekom i tako, ne. Najveći radost osjećao je u namazu. Radost srca svoga. Tako, bileži. Jel se Ahmed i Albani kada je hadis vjerodostojan, kazao Allahov poslanik alejhi selam, radost moga srca je u namazu. Radost moga srca. Ja sam radostan kada je poslanik alejhi selam. Znamo dobro šta je poslanik alejhi selam pretrpio. Znamo koje je imao iskušenja. Znamo dobro koliko je njegov narod ga i hoće da ga ubije i protjerao i stavio mu utrobu od deve i svašta nema šta mu nisu radili. Nismo mi to predavali 5%. Ali svoju radost, sve ono što ga je teškoću, te gobu, a i ti, brate i sestro, ako osjećaš te gobu i teškoću, nađeš rahatu u namazu, radost oka, radost srca, radost tijela, radost života,
naćemo u razgovoru sa gospodarom Allahom Dželešanu. Dok danas vidimo mnoge muslimane, kada i evo snijega, sad ću ja radost naći na Vlašiću, pa malo na Jahorini, pa malo bodo kada i ljetu 10, 20, 15 dana, ovdje malo na Istanbul, a dobro, nije problem malo da odmoriš, ali nemoj puno vam. Pitali imama Ahmeda, Ahmede, kad ćemo se odmoriti? Musto pravimo. Kada u dženetu? U dženetu, pa. Pa sad ne vidiš u dženetu? Pa u dženetu, pa. Kada im svima, joj, jedva čekam godišnji odmor. La, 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 la. Kod njega je sve u godišnjim odmoru. Hajde Allaho, robe, pitam te, i sebe i vas. Kad je Allaho poslanik, ali se nam rekao ashabima, odo ja na godišnji odmor. Ja. Onda god je išao, širio vjeru. God je išao, radio, trpio, borio se, zalagao se. A ne, ne da mi odmaramo. Da pijemo, jedemo. E? Da se zabavljamo. I zezamo, i ne znam, nije više šta. Znači, vratimo se Allah. Vratimo se istinski, iskreno. Jer će nas Allah nagraditi vječnim džennetom. Braćo moja, i mjerilo ostali svih dijela koje činimo na dunjalku, jeste braćo namaz. Kazao je Omer ibn Hatam nam sala smiluje. Onaj ko čuva namaz, taj i sve ostalo još više čuva. Znači, kad Omer, onaj ko čuva namaz, taj još više sve ostalo, sva djela, još više čuva. A onaj ko ne čuva namaz, taj ne čuva kari ništa i sve je kod njega ostalo još više zapostavljeno. Pravom gafletu, u pravom nemaru. Porodica nikakva, žena nikakva, muž joj nikakva, komšija još nikakva. Komšija čovječe koliko je ušao tuđi metar. I tuđu kuću, da Allah sačuva. I to tako, ništa, kad on se smiju, Allah sačuva. Nikakve ljubomore, nikakve ljubavi, nikakve sreće, rahakak. Zato što je, kao što je rekao Omer, zapostavio namaz. Također, mjerilo za poznavanje našeg mjesta kod uzvišenog Allaha Dželešanu jeste namaz. Kazao imam Ahmed, da mu se Allah smiluje. Onaj ko želi da zna svoj položaj kod Allaha Dželešanu, neka pogleda kakav položaj namaz zauzima kod njega. Kakav mu je namaz? Kako se on zauzima kod svog namaza? Time će vidjeti kakav ima položaj kod Allaha. To jest, koliko pazi svoj namaz. Takav mu je položaj kod gospodara Allaha Dželešanu. Doista, braćo moja, namaz je direktan razgovor sa Rabbom, gospodarom svih svjetova. Razgovaraš sa Allahom. Mislim, alhamdulillah, astaghfirullah. Ja gledam čovječe musliman stavu namaz, ja Rab. Pa ja nisam znao, neka znam, pola Fatihe prođe. Allahu Akbar, govorim na sveđu, na ruku. Ja Rab, ja Rab. Gledajte, gledajte. Hadis bilježi ima Muslim. Allah rekao. Kaže se u ovoj predaji kada klanjač uči Fatiha pa kaže Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Hvala Allah, gospodu svjetova. Allah tada kaže moje rodne hvali. Ja, stani malo. Kad kažeš, brate i sestro, u namazu, Elhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir-Rahim. A kada Allah Dželešanu, moj me rob pohvaljuje, Maliki Jeumiddin, kada moj me rob veliča,
tako nam se prenosi, braćo moja, da sa Allahom razgovaramo na maž. Subhanallah, odeš kod šefa, nekog direktora, zavisi ti posao, para, euro, dolar, sav se ukočiš. Ali čovječe, mucaš, kare, svrte u njegu, oni žele ovdje iskoči, a srce došlo ovdje. E kad se oči kobjagnje djevo i gleda, ona mama cura, da se nađe prvi puta. Ona sasvom, ali ne može to opet muka, znači. Allahu Rabbe. Zamisli onoga našeg prijatelja, kada padne na sreždu i kaže, a u kući nema soli. Pa kaže gospodaru, opskrbi me sa soli. Ja, sol. I danas ne išao malo. Ono kada vidim gospodar, malo više. Ono hoćemo puno. Ali nismo još, a ne znamo još da razgovaramo sa gospodarom Allahom Jelešanu. Ali daj ti nama. Allahu Akbar. Zato ima Buharija i Muslim ili hadis da kazao poslanik ili svema. Kada je neko od vas u namazu, on razgovara sa svojim gospodarom. Bilo ko od nas. Braće, sutra na sabah kad ustaneš, a i muškarčine u džemat kad odete, nema džemate, ljudi ako ne blizu nam je, nisi odšao džemat, upitaj se kakav ti ima, gdje ti ima noć. Najteži namaz, ponavljam, munaficima, u džematu je sabah i jacija. I kad bi poslanik sam, kad bi znali vrijednost tih namaza u džematu, dolazili bi taj džemat pušući. Pužući, ho, munafic. Sve, momini, vjernici, momino čovječ, jeba, što bi zove bi živo na Božje put, ili ti u nama, ide na sabah. Lažeš, bolna, kakav život tvoj. Ne bi li moj da nešto, vidio bi bušnja, nizo bala. Idi prvo na sabah, u džemat. Kad staneš, za imamo, sjeti se ovi riječi. Allahu Akbar. Najveći uzrok praštanja grijeha jeste namaz, braćo moje, sjeti se sva. Kad je poslanik, ali sam hadijskom bilježa muslim, koji god muslima kad nastupi namazko vrijeme, to je obavezni namaz, lijepo uzme abdest, te skrušeno, ispravno učini ruku, to je taj namaz, to bude iskup za prošli grijehe. Ako ne počini velike grijehe, i tako je cijelo vrijeme. Kada Allah poslanik ne znam. Jedne prilike, Allah poslanik sam pitao sahabe, šta mislite da je rijeka pred vratima nekog od vas, u kojom se svaki dan kupa pet puta, hoće li biti ikakvo nečistoće na njemu? Kažu vas sahabi, to je prisutni, naravno, neće ostati nikakve prljavštine. Na što Allahov poslanik sam kaže, to je primjer pet namaza kojima Allah je šanom briše grije. Allahu Akbar. Doista, najveći uzrok čišćenja duše i njenog oslobađanja od malodušnosti, straha, škrtosti i loših ponašanja, kaže uzrečenje Allah je šanuhu, i zaista je čovjek stvoren malodušan. Kad ga nevolja snađe, brižanje, moli Allaha, Allahu pomozi, Allahu pomozi. Znači kad te muka zahvati, onda Allahu pomozi. A kad mu je dobro, ne pristupačan je, osim klanjača. Allahu oni, taj klanjač je uvijek pristupačan. I kad je mu teško, i kad ga boli, i kad se muči, i kad je umoran, on je pristupačan. To je osobina mu'mina i mu'minke. Zato pogledajmo svoj život. Onaj ko bude čuvao svoj namaz, obećao mu se dženet. Tako, u hadisu koji bilježi Ahmed ibn Davud i
hadis je vjerodostojan, kao što kaže šejh Albani, kaže Allahu poslanik alejhi selam. Onaj ko klanja pet namaza koje je naredio uzvišeni Allah dželešanu, uzmajući potom lijepo abdest, klanjajući na vrijeme i upotpunjavajući njihovu ruku i skrušenost, takav ima kod Allaha ugovor da mu oprosti. A u drugoj predaji stoji da ga uvede u džennet. A onaj ko tako ne učini, taj nema ugovora kod Allaha. Pa, hoće mu oprostiti, a ako hoće, kaznit će ga, kaže Allah poslanik alejhi selam. I, braćo moja, doista, u njemu klanjač, kada stupi u namaz, namaz je, braćo moja, najveći posao. Nema veći posla. Tako ga je Allah poslanik alejhi selam opisao. Kao što bilježi imam Buharija Muslim, zaista u namazu ima posla. Mi danas vidimo hvala u drugim stvarima, pedantni smo, hoćemo to da bude 10, hoćemo da bude odlično, hoćemo da bude, ali najpreće je prvo da se zaposlimo i da naše namaze što bolje obavimo. Evo samo još jedan par tački i da vršimo ako bude večeras, vrlo bitne, neke preskače, ali evo neke ćemo ako bude navesti večeras. Doista, klanjaš namaz i ti koji sjediš i čekaš sljedeći namaz, po hadisu poslanika ili salama, to je kao da stražališ na Allahovom putu, to jest u ribatu, da si u pripravnosti. U hadisu koji bliže ima Muslim, kada je poslanik ili salama, hoćete li vam ukažem na ono čime Allah će ono briše grijehe i podiže stepene? Hoćemo Allahu poslaniće, rekoše. Upotpunjavanje abdesta u teškoćama i mnoštvo koraka ka džamijama i nakon obavljenog namaza iščekivati sljedeći. To je ribat, kada Allahu poslanik ili salama. To je pripravnost. Znaju ovi koji su bili u Bosni 1995. godine, šta je to ribat. Da, to je tolika je vrijednost. Da čekaš od namaza drugi namaz, ne samo da zivaš. Da čekaš, da učiš Kur'an, da doviš Allahu dželešanu i tako dalje i tako dalje. I evo, na kraju ovo predavanje, braćo moja, prvo čime se dočekuje novorođenče jeste ušinje ezana na uho. A poslije čime musliman ispraća se jeste sa ovog svijeta dženaza namaz. Istinu je rekao onaj koji kaže ušinje ezana prilikom rođenja djeteta i klanjanje dženaze namaza prilikom smrti dokaz je kratkoće ljudskog života kao što je između ezana i namaza. Kao što je vrijeme između ezana i namaza. Molim Allah dželešanuhu da nam se smiluje, da nam podari svako dobro na oba svijeta. Molim Allah dželešanuhu da ovo bude dokaz za nas, a ne protiv nas. Molim Allah dželešanuhu da oprosti našim prvacima, muslimanima, muslimankama. Molim Allah dželešanuhu da nas uputi sve na pravi put. Molim Allah dželešanuhu da nam podari džennete na sačuva džahenneme. Molim Allah dželešanuhu da podari nam ove nijemete, blagodati namaza i da budemo ustrajni i da budemo od večeras pravi mu'mini, pravi mu'minke koji ćemo čuvati svoje namaze. Molim Allah dželešanuhu da ovo večeras predavanje bude dokaz za nas, ne protiv nas. Evo samo na kraju obavještenje, inšallah sljedeći četvrtak neće biti predavanje, ovaj, pošto idem na put, inšallah, pa tako da će biti tamo sljedeći sedmici, inšallah, za 15 dana, inšallah. Allah svako dobro dao. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. كتابك موتاً.